Mere Ministarstva energetike i rudarstva o finansiranju programa energetske sanacije u javnim objektima imaju za cilj podizanje standarda života, stvaranje boljih uslova za rad, a veliki benefit je i značajna ušteda u troškovima, rekla je ministarka rudarstva i energetike Đubarka Đedović na današnjem uručenju ugovora za 21 lokalnu samoupravu. Doći će do uštede energije, procenjuje se između 20% i 50% kada se objekti saniraju, značajne uštede računa za troškove električne energije pre svega, ali i očuvanje životne sredine i naravno bolji komfor pre svega ljudi koji borave ili pak dece, jer imamo, kažem, 10 čak osnovnih škola i 2 vrtića. U prethodnim pozivima sanirano je 145 objekata, ukupno je uloženo 2,7 milijarde dinara, došlo je do uštede 30 miliona kilovat sati, odnosno 12.500 tona emisije ugljendioksida, i to je sve ono što pokušavamo da sprovedemo u celoj Srbiji, pre svega da budemo energetski efikasni, da štedimo više, da trošimo manje, da imamo i manje račune. Dobar primjer koliko je merama energetske sanacije došlo do uštede jeste upravo domaćinska skupa Vrnjačka Banja, koja je ostvarila uštede od čak 60% i 80%, istakla je ministarka. Upravo se i završavaju radovi na opštinskom objektu, zašto su korišćena sredstva ministarstva. I sada je opština potpisala ugovor sa ministarstvom od koga će dobiti sredstva za energetsku sanaciju škole Popinski borci. Ovo je jedan od niza projekata koje smo upisali svojim ministarstvom, gde mogu da pohvalim zaista saradnju na jednom visokom nivou proteklih 3 godine, ali jedno je stimulativnoj politici koja ide i prema privatnim vlasnicima svojih stambenih jedinica, koje se pokazalo iz godine u godinu sa većom tendencijom prihvaćenosti i zahteva da se da podrška u novčanom iznosu za sanaciju privatnih objekata. Opština Vrnjačka Banja je ispunila sve normative, prati sve tokove i naravno konkuriše svim konkursima, čime pre svega čini dobro svoje opštine u domenu uštede energije, ali i svom lokalnom domicilnom stanovništvu. Među 21 lokalnom samoupravom ugovor o energetskoj sanaciji javnih objekata potpisao je gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. Grad Kraljevo je ove godine konkurisao za mere energetske sanacije kod Ministarstva rudarstva i energetike i dobili smo 15 miliona i 600.000 dinara za energetsku sanaciju objekta Mašinsko-tehničke škole 14. oktobar. Podsjetiću vas da smo mi već nekoliko puta konkurisali kod Ministarstva energetike i da smo do sada dobijali sredstva za energetsku sanaciju objekta Elektrosaobraćajno tehničke škole Nikola Tesla, Doma učenika u Kraljevu, a poslednje i osnovne škole Vuk Karadžić u Ribnici, tako da je ministarka Dubravka Đedović obišla radove na osnovnoj školi Vuk Karadžić u Ribnici i mogla se uveriti kako su radovi dobro izvedeni. Ovo veoma znači našem gradu, znači svim profesorima i učenicima Mašinsko-tehničke škole i ja sam sigurno da ćemo i u narednim godinama dobro sarađivati sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Grad Kraljevo u saradnji sa Ministarstvom energetike već nekoliko godina obezbeđuje finansijska sredstva i za individualna domaćinstva, tako da ćemo i ove godine zajedno sa Ministarstvom udružiti sredstva da bi naši sugrađani mogli da zamene dotrajale prozore, vrata ili da novac ulože u energetsku sanaciju svojih objekata. Inicijativa Ministarstva energetike za energetsku sanaciju individualnih domaćinstava se i dalje nastavlja. Istakla je ovom prilikom ministarka Đedović i dodala da su tako u nekim lokalnim samoupravama pozivi za privrednike koji će izvoditi radove već u toku, a zatim će uskoro uslediti i pozivi za građane.